Poštovani gledaoci, pratite vesti za ponedeljak 8. novembar. Eksperimentalni lek za lečenje koronavirusa koji je razvila američka kompanija Pfizer smanjuje rizik od hospitalizacije i smrti kod pacijenata čije je zdravlje već ugroženo za 89%, pokazala su klinička ispitivanja. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar naveo je za RTS da je upravo potpisan ugovor sa predstavnicima te kompanije o distribuciji tog leka u Srbiji, kao i da je naša zemlja treća u svetu koja ga je potpisala, a prva koja će ga imati u upotrebi. Ovaj lek blokira enzim koji je potreban koronavirusu da bi se umnožavao, a kao rezultat toga smanjuju se smrtnost i hospitalizacija. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 4.348 osoba, a od posljedica zaraze preminulo je 67. Na sednici vlade koja je održana jutros usvojena je nova uredba o primjeni COVID propusnica. Kao što je i najavljeno, od večeras će važiti od 20 časova i to ne samo u ugostiteljskim objektima, već i u kladionicama, kockarnicama, slot klubovima i drugim objektima u kojima se organizuju igre na sreću, saopšteno je iz vlade. Dodaje se da na osnovu iste uredbe radno vreme tih objekata više nije ograničeno. Još jednom podsjećamo šta podrazumeva validna COVID propusnica. Dokaz o primljenoj drugoj, odnosno trećoj dozi vakcine protiv COVID-19, kojim se potvrđuje da vakcinacija nije starija od 210 dana. Zatim negativan PCR test ne stariji od 72 sata, negativan antigenski test ne stariji od 48 sati, dokaz o prelažanom COVID-u u prethodnih 7 meseci, koji se potvrđuje pozitivnom PCR ili antigenskom testu, pozitivan test na antitela ne stariji od 3 meseca, urađen u državnom laboratoriji. U javnom komunalnom preduzeću Čistoća odnedavno važi nova kategorizacija groblja i novi cenovnik usluga. U prvu kategoriju spadaju Stara i Nova Pazova, Stari i Novi Banovci, a u drugu Vojka, Krnješevci, Golubinci, Surduk i Belegiš. Usled pandemije koronavirusa svakodnevno bude oko 6 sahrana, što je znatno povećanje u odnosu na prethodnu godinu, tako da se u zimskom periodu verovatno neće prodavati grobna mesta za života, najavljuju u ovom komunalnom preduzeću. Najveći problem je u Novim Banovcima, zbog čega je u planu kupovina nove parcele za izgradnju novog groblja. U susret zimi završavaju se poslovi oko postavljanja betonskih osnova. Izlivene su betonske staze, dupla mesta i pojedinačna i urađeno je nekoliko grobnica u svim mestima. Jedino je još ostala Nova Pazova. Državni sekretar u Ministarstvu finansija Saša Stevanović izjavio je da je predviđeno povećanje plata zaposlenih u javnom sektoru od 7%, dok će zarade za zaposlene u socijalnim službama, zdravstvu i vojsci porasti 8%. Kako je istakao, država ne želi da dovede sebe ponovo u poziciju da mora da smanjuje plate. On je podsjetio i da su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i ministar finansija Siniša Mali obećali da će već u februaru svim penzionerima biti isplaćena jednokratna pomoć od po 20.000 dinara. U petak je u sali biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi održano predstavljanje prve zbirke poezije mlade autorke Dajane Rener pod nazivom Između jave i sna. Zbirka sadrži 30 pesama, a stihove u njima autorka je posvetila porodici, prijateljima i svom svetu iz mašte, gde, kaže, najčešće i nastaju njena dela. Dajanina želja je i da se oproba u svetu glume i veoma je blizu da ostvari svoj san, a upravo na tom putu upoznala je mladog i perspektivnog glumca Predraga Vasića, koji je prisustvovao promociji i imao samo reči hvale za buduću koleginicu. Danas je Mitrovdan, a po broju onih koji ga slave, Mitrovdan je na 5. mestu na listi najvećih srpskih slava. Po verovanju, molitve uznete ovom svetitelju izbavljaju od raznih nevolja. U slučaju očnih bolesti, molitva upućena velikom učeniku Dimitriju Solunskom pomaže da bolest iščezne i da slepi progledaju. Veruje se da ako je na Mitrovdan oblačno vreme, narod kaže da nas čeka topla zima. Ako je vedro, zima pred nama je oštra.
Od četvrtka kiša neprekidno pada, a deo atmosferske vode zadržao se na putnim, pešačkim i zelenim površinama. Najobilnije padavine su zabeležene u noći sa četvrtka na petak, dok je kiša ujednačeno padala u Staropazovačkoj opštini u prethodna tri dana. U petak je izmereno 37 litara po kvadratu, u subotu 14, a juče samo litar kiše. Zbog velike količine padavina, voda sporo otiče, zadržava se u pojedinim delovima naselja, a kanali su i dalje puni vode. Problema je bilo u svim mestima, najviše u Novoj Pazovi, Podunavlju i u Vojki. U Burgenovoj ulici u Novim Banovcima, gde se izlila kišna kanalizacija, postavljena je pumpa, a kod železničke stanice u Novoj Pazovi ekipe vodovoda i kanalizacije morale su da intervenišu zbog obrušavanja regionalne kanalizacije i tu problem još uvek nije rešen. Ekipe vodovoda i kanalizacije Stara Pazova su na terenu i rade prema utvrđenim prioritetima na saniranju zagušenja i uklanjanju zadržanih voda sa pomenutih površina. Institut za transfuziju krvi Srbije ponovo je apelovao na građane da u narednom periodu daju krv i da tako spasu drugome život. S obzirom da je ove nedelje državni praznik, broj ekipa izuzetno mali, pa se samim tim očekuje i smanjen broj davalaca, a rezerve krvi su i dalje izuzetno smanjene, zbog čega se iz instituta pozivaju dobrovoljni davaoci. Fudbaleri Feniksa 1995 u 13. kolu Srpske lige Vojvodina triumfovali su na domaćem terenu nad ekipom Kikinde sa 3:1. Jedinstvo je na gostovanju u Zrenjaninu ubedljivo savladao fudbalere Radničkog sa 4:1, dok je Omladinac slavio u gostima sa 2:0 nad ekipom Radničkog 1912 iz Sombora. Radnički iz Nove Pazove u 13. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug poražen je na svom terenu od ekipe Hajduka iz Divo sa 1:2. Dunavi Starih Banovaca savladala ekipa Donjeg Srema u Pećincima sa 1:0, dok je Podunavac iz Belegiša izgubio na gostujućem terenu u Novom Sadu sa 1:0. U 13. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke triumfovao je nad ekipom Radničkog iz Iriga sa 3:1, a Jadran iz Golubinaca savladao je ekipu Borca iz Martinaca sa ubedljivih 4:1. Sutra u većem delu zemlje biće oblačno vreme. Vetar slab i umeren na istoku Srbije, povremeno jak, severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 9 stepeni, a najviša dnevna od 9 do 14 stepeni. Bilo je to sve za današnje vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!